Kaj, alhamdulillah, zaboj, oprosti. Zato što zna kolika je nagrada, opasna. Da kažem, uzrat je na to dobri. I zato ono što ću vam spomenuti u ovom kontekstu, prije nego što pređem na sljedeću stvar, jeste par primjera iz života Šejh ibn Baza, rahmetullahi alejhi. Draga braćo, ovdje samo kratko da vam kažem. Da život Šejh ibn Baza, rahmetullahi alejhi, Šejh Abdulaziz ibn Baza, rahmetullahi alejhi, bivše muftije Saudijske Arabije, znači za mene lično, je njegov život veći ibret, veće je čudo, kada slušamo život šeha, nego da mi kažu, sada je Šarića Harema ostalo 10 mrtvih ljudi i počelo da hoda. Kad mi rekli 10 ljudi i Šarića Harema ostalo počelo hodati, meni je veće čudo kada slušamo Šejh ibn Bazu, rahmetullahi alejhi. Ovo ne pretjerivam, ovo je bukvalno ovako kako što vam kažem. Zato što skoro teško da čovjek povjeruje, da je moguće u današnjem vremenu da ima čovjek kojem je Allah dželle šanuhu dao tolike osobine hajra. Tolike osobine hajra da se našla u jednom čovjeku, kao što je bio Šejh ibn Baz, rahmetullahi alejhi. Od znanja, od širenja znanja, od korištenja vremena, od pomaganja muslimana, od pomaganja džihada, od ovoga do onoga, do lične osobine, od ibadeta, noćnog namaza, od ovoga, od toga, međutim ono što želim ovdje da spomenem, do odnosa prema muslimanima. I to ono što želim samo ovdje da spomenem, nekoliko primjera šeha, rahmetullahi alejhi. Jedan od primjera koji ću vam spomenuti, je što sam slušao na predavanju šeha Abdulaziza Sadahane, od učenika šeha. Kaže da jedne prilike je bio u autu sa šehom. I kaže, imao sam jedno pitanje, kaže, koje sam odavno htio da pitam šeha, međutim, htio sam da ga pitam na sam. Jer, kaže, pitanje je bilo da kažem privatno, intimno. Kaže, Allah dželle šanuhu, i svi smo znali koliko Allah dželle šanuhu dao, da kažemo, veličinu šehu. I da su ljudi znali za njega, i čuli za njega, i poštovali ga, i volili ga, i volio ga što se kaže, i alim i džahil. I ko se slagao sa njim, i ko se nije slagao sa njim. I iz Saudijske Arabije, i van Saudijske Arabije. Znači, nije bilo čovjeka da nije volio šehu. I zato znate, ako ste gledali malo primjer, da vidite na YouTube, kako je bila dženaza šeha. Kaže, pa sam iskoristio priliku, rekao sam hoću li, neću li. Pa sam kaže, rekao šehu, šeh, imam jedno pitanje, hoću da ti pitam. Kaže, Allah Đelešanu ti je dao popularnost. Allah Đelešanu je dao da se proširi spomen na tebe. Šeh, šta misliš ti, šta je uzrok tome? Pa kaže, šehu, oborio glavu. A šeh bi oborio glavu, kada mu nešto ne bi bilo drago, ili kada bi ga nešto pogodilo. Da je počeo da govori subhanallah, astagfirullah. Jer se bojio da u tome nije, da ne bi rekao nešto gdje bi pohvalio sebe. Pa kaže, ponovio sam drugi put, rekao sam šejh, Allah dao svako dobro, odgovori mi na pitanje. Pa je šejh ponovo ljutito počeo da govori astagfirullah. Pa kaže, rekao sam treći put, šejh, Allahu poslanik sallallahu alaihi wasallam, nije upitan za neku stvar, nije zatražio neku, nije od njega zatražio neka stvar, a da nije dao. Ja te pitan, tako ti Allah, da mi daš odgovor na ovo pitanje. Da mi daš ovo stvar što te pitan. Šta misliš da je uzrok da ti Allah djelašanu dao što ti dao? Pa je šejh rekao, ukratko, par rečenica. Kaže, tako mi Allaha, kaže, u mom srcu nema zlobe ni prema kome muslimana. Tako mi Allaha, kaže, u mom srcu nema zlobe ni prema kome. I kaže, tako mi Allaha, nikad, kaže, ne čujem. Da ima negdje spor između dva muslimana, a da kaže, lično ne odem da pomirim ta dva muslimana. Kaže, nikad do mene ne dođe da se dva muslimana posvađala, a da ne gledam lično da ne odem i da pomirim ta dva muslimana. Znači, to su dvije osobine šeha koji šeha ima. Allah najbolje znao ili da tu ili da nečeg drugog, ali možda je, znači, radi ovoga da mu je Allah Đelešanu dao što mu je dao. Drugi primjer šeha koji upućuje na šehovu širokogrudnost. Jeste da je bio imam jedne džamije, jedan čovjek koji je volio puno šeha. Je bio imam u džamiji. I u toj džamiji je bio čovjek koji nije volio Šejh ibn Baz. Koji je znao da govori ružno Šejh ibn Baz. Međutim, od svih ti jedan je bio koji nikako nije volio šeha. I kad je umro taj čovjek i kad mu se klanjala dženaza i kad su ga doveli da se klanja, ovaj imam džamiju otišao, napustio. Nije teo da mu klanja dženazu. Zato što nije volio Šejh ibn Baz, rahmetullahi. Zato što je znao o njemu nešto reći. Pa su stali neki ljudi klanjali. Kada je došao taj haber do šeha ibn Baza, rahmetullahi alejhi, puno se naljutio. I otišao je lično na noge tom imamu i rekao, što ste uradio?
Kaže, šije zato što te taj čovjek ne voli. Kaže, la havle, la kuvvete illa billah. Niješ da klanjaš dženazu muslimana. Boj se Allah. Kaže, gdje je taj čovjek zakupan? Rekli smo zakupani u tom i tom harmu. Kaže, odvedite me odmah sada na njegu kabur. I odveli su šeha na kabur tog čovjeka i šehu mu je tu na kaburu klanio dženazu. Sam, tom čovjeku koji nije volio šeha. I ovaj primjer je sličan primjera koji spominje Ibn Qayyim za šehu Islama ibn Taymiju. Da je bio čovjek koji nije volio, koji je bio poznat po neprijateljstvu prema šehu Islama ibn Taymiju. Rahmetullahi. Pa kada je umro taj čovjek koji je bio poznat po neprijateljstvu prema šehu Islama ibn Taymiju, kaže, došao mu Ibn Qayyim, kaže, došao sam i rekao sam, abšir ja šehu, raduj se šehu. Kaže, raduj se, što mi je rekli muštruk, kaže, umro je jedan od tvojih najvećih neprijatelja. Pa kaže, pa mi je rekao, boj se Allaha, zar mi donosiš radosnu vijest o smrti muslimana? Boj se Allaha, zar mi donosiš radosnu vijest o smrti muslimana? Kaže, odved me porodce kod čovjeka, kod tog čovjeka. Pa kaže, odveo šeha kod porodce tog čovjeka i rekao, i šeha im, što mi kažem, izrazio saučešće, i rekao, kaže, danas vam ja na mjestu ljubav. Sve što vam treba, potrebe od izražavanja, ja sam na mjestu tog čovjeka. O stvari koju ću također spomenuti, međutim vremena ne dozvoljava, poniznosti šejh ibn Baz rahmetullahi alejhi. Jeste da je šejh, dok je bio muftija, dok je bio rektor Univerziteta u Medini, njegova kuća je bila otvorena za svakog. Znači za siromašne i za bogate, i koje god tijelo svaki dan da doručkuje sa šejhom, mogu je kod njega da dođe u kući da doručkuje. Znači kuća je bila šta? Kuća je bila otvorena. Znači doručak je bio poznat kod šejha. Jednom se desilo, znači, jedan doručak se desio, da je ušao neki čovjek koji je bio siromašan. I koji je sjeo na pročelje međlisa. Znači gdje bi šejh sjedio, znači na podu. Da je sjeo na šejhovom mjestu. I jedan od uposlenika koji su radili tu kod šejha je došao tom siromašnom čovjeku siromahu i rekao, pusti me, odatle tu sjedi šejh, sjedi na drugom mjestu. A šejh je bio slijep, nije vidio. I šejh je sjeo tu i doručkovao. Međutim, nekako Allah Đelešanu je dao da je šejh osjetio da se nešto desilo. Da je šejh osjetio da se nešto desilo. Krenulo se autom do poslanikove sallallahu alaihi wa sallam džavije. Do poslanikove sallallahu alaihi wa sallam. Krenuli su na ikindiju. Šejh je pitao, bila su trojica autu sa šejhom. Šejh je pitao, jel se danas na doručku nešto desilo? Pitao jednog od njih. Kažu šejh, nije se ništa desilo. Kaže, la havla wa la kuvvete. Kaže, recite mi, ili si što je danas na doručku desilo? I ovoga što ga je pitao, kaže, nije se ništa desilo. Pitao ovog drugog, kaže, reci mi, kaže, sad pitan tebe, reci mi, kaže, ili si danas išta na doručku desilo? Kaže, še, nije se ništa desilo. Pa šefe, kaže, la havlu, la uvote. Pa je pitao šofjera, kaže, reci mi ti, sad tebe pita, jel se danas išta na doručku desilo? Kaže, še, je desilo se. Kaže, šta se desilo? Kaže, došao je siromašan čovjek, jedan siroma, sio na tvoje mjesto, pa su ga ljudi ustali i sjeli ga na drugo mjesto. Pa je šejh počeo da govori, stagfirullah, la havla wala kuvvete. Šejh se naljutio. Jedan od prisutnih kaže, nisam šejha vidio da je bio ljut ko što je bio ljut tog momenta. I počeo da govori, koga je ustao? Ko mi je rekao da ustane? Je li on vlasnik te kuće? Je li to njegova kuća? Je li to kuća njegovog oca, njegovog babe, njegove majke? Ko mi je rekao da ustaje sa tog mjesta? Znači, čovjek je sjeo gdje sjedi i nek sjedi. I otišli su poslaniku sa srlom džami na ikindi i ostali su do akšama. Kad se vratili, znači šejh je našao posle akšama i zovno tog poslanika. I rekao, ma to nije običaj bio šejha. Rekao mu, jesi ti ustao onog siromaha sa mog mjesta? Kaže, jesam šejh. Što si ga ustao? Pa kaže, zato što je tvoje mjesto. Kaže, kakve veze ima tvoje mjesto? Što je moje mjesto? Čovjek je sjeo. Kaže, je li ovo tvoja kuća? Je li kuća tvojeg oca? Je li tvoje majke? Kaže, ko dođe u moju kuću, sedi tamo gdje hoće. Kaže, onda je šejh počeo da govori pola sata, održao ders o vrijednosti siromaha. O vrijednosti siromaha. I o bereketu siromaha. I kako Allah Đelešanu daje pobjedu uzrokom siromaha. I kako daje obskrbu uzrokom siromaha. I njihovi i društvo sa njim. I društvo sa njima. Da čovjek bude blizak njima. I tako dalje, i tako dalje. Draga braća, ovo što sam spomenuo, znači, ne može ovakve stvari da učini. Pa opet napominje, znači, pored mjesta i ugleda koji može Ibn Baz rahmetullahi alejhi. Znači, ovo ne može da učini čovjek, znači, osim čija su srca čista prema islamu i muslimanu. Čije srce čisto prema muslimanu. I zato, znači, ovo je prva napomena koju sam htio da vam kažem, Allah vam dao svako dobro, a to je da ne ulazimo u Ramazan, znači, da ne ulazimo osim čistih srca.